Ovo su vesti za 11. maj. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa regionalnom direktorkom Svetske banke Lindom van Gelder o novom okviru partnerstva ove institucije sa Srbijom, predviđenom rastu BDP-a, modernizaciji železničkog sektora, kao i projektima razvoja lokalne infrastrukture. Poseban akcenat stavljen je na jačanje ekološke održivosti i podrške tranziciji ka niskokarbonskoj i klimatski otpornoj ekonomiji, saopštila je predsednikova služba za saradnju s medijima. Premijerka Ana Brnabić u razgovoru sa novim direktorom Evropske banke za obnovu i razvoj za Zapadni Balkan Mateom Kolanđelijem i dosadašnjom direktorkom ove međunarodne institucije Žužanom Hargitaji istakla je da Evropska banka je vodeći institucionalni investitor u Srbiji koji značajno doprinosi jačanju srpske ekonomije i osnaživanju konkurentnosti zemlje. Predsednica vlade ocenila je da, s obzirom na to da ekologija postaje sve značajnija oblast za Srbiju, zelena agenda i podrška koju u tom smislu Evropska banka pruža Srbiji kroz unapređenje energetske efikasnosti i bolje korišćenje obnovljive energije predstavlja važan projekat i prioritetnu oblast saradnje. Ukupna vrednost projekta rekonstrukcije i adaptacije javnih objekata u Srbiji radi poboljšanja njihove pristupačnosti za osobe sa invaliditetom približno iznosi 4 miliona evra, a u 19 gradova i opština širom Srbije u toku su radovi na 28 javnih objekata, kaže ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović. Na okruglom stolu posvećenom temi pristupačnosti Momirović je rekao da resorno ministarstvo učestvuje u sufinansiranju tog projekta. Trenutna epidemiološka situacija u Srbiji je bolja, opada broj novozaraženih. U Srbiji je prema posljednjim podacima bitku sa COVID-om izgubilo 18 pacijenata. Potvrđeno je još 1125 novih slučajeva zaraze od 13.089 testiranih uzoraka. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji opštine Stara Pazova u poslednjih 5 dana registrovano je ukupno 31 slučaj zaraze virusom COVID-19. Broj aktivnih slučajeva trenutno iznosi 199. Na vakcinalnom punktu na bazenima za danas u popodnevnoj smeni je zakazano 500 doza prvih vakcina, a u pitanju je kinesko cepivo Sinopharm. U Staroj Pazovi će sutra biti održana promocija vakcinacije protiv COVID-19. Promociju će održati stručnjaci iz službe socijalne medicine Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica uz pomoć Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova i volontera. Isplata novčane pomoći građanima u okviru mera države za saniranje posledica pandemije počinje sutra, kada će po 30 evra u dinarskoj protivvrednosti dobiti oko 630.000 ljudi. Planirano je da se isplata i ostalim građanima završi do 20. maja, a oni koji se još nisu prijavili to mogu da učine do 15. maja. U nedelju je u Beogradu na Filološkom fakultetu održan balkanski kviz u poznavanju japanskog jezika i kulture, a ekipa u kojoj je bio staropazovčanin Miloš Jovičić, mladi diplomirani japanolog, osvojila je treće mesto. Prvo mesto su ove godine osvojili studenti sa Matematičkog fakulteta. Pobednici dobijaju vredne nagrade, a ove godine po Milošu najdraža nagrada za preko 20 takmičara bila je knjiga Shinichi Hoshi s druge strane Ljuljaške, u čijem je prevodu učestvovao. Filološki fakultet u Beogradu je jedan od organizatora ovog takmičenja koje pomaže Japanska fondacija, podržava ambasada Japana u Republici Srbiji. U Srbiji je počelo kao mali kviz pre 5 godina, a sad je preraslo u veće razmere jer dolaze učesnici iz celog regiona, a najlepše je druženje sa ljudima koji dele ista interesovanja širom Balkana i to je ono najlepše, naglašava mladi japanolog Miloš Jovičić. Sutra je Sveti Vasilije Ostroški, koje kao svog zaštitnika od 2001. godine slavi i Društvo za afirmaciju invalida Feniks iz Stare Pazove. Zbog epidemiološke situacije klasične proslave neće biti, ali će predstavnici društva prisustovati svečanoj liturgiji i obredu rezanja slavskog kolača u hramu Svetog Ilije u Staroj Pazovi. Društvo za afirmaciju invalida postoji od 1994. godine i broji 60 aktivnih članova.
Dušan Lajović poražen je u prvom kolu turnira u Rimu od Australijanca Johna Millmana rezultatom 2-0, 3-6, 4-6. Meč je trajao 86 minuta. Poraz u prvom kolu Mastersa u prestonici Italije ujedno je i šesti uzastopni poraz srpskog tenisera. Ovim porazom jedini preostali srpski teniser u Rimu ostaje Novak Đoković. Pravo iznenađenje na nedavno održanom prvenstvu Srbije u šahu u Subotici bila je desetogodišnja Sara Mijić iz Stare Pazove, koja je posle dvojipočasovne igre uspjela da dođe do titule državne prvakinje u svojoj uzrasnoj kategoriji. Pre toga, u aprilu, Sara je zablistala i na pokrajinskom prvenstvu u šahu održanom u Novim Banovcima. Sara pohađa treći razred osnovne škole Simeon Aranicki, zajedno sa bratom blizancem Viktorom uspešno trenira i takmiči se i u plivanju. Prve šahovske poteze naučila je pre dve godine od mame, a šahovsku igru usavršava uz internacionalnog majstora i FIDE trenera Dejana Nestorovića. Evropsko prvenstvo za mlade šahiste, na kome Sara sa nestrpljenjem očekuje da se dokaže, bit će održano na jesen u Turskoj ili Gruziji. Sutra će biti promenljivo oblačno, nestabilno i malo svežije prepodne ponegde u zapadnim i jugozapadnim, a posle podne i u ostalim krajevima lokalna pojava kiše i pljuskova s grmljavinom. Jutarnja temperatura od 9 do 16, a maksimalna dnevna od 22 do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.